Zanimljivu priču juče je pratio Nenad Knežević. Takmičari badminton kluba iz Prijedora i iz Banja Luke učestvovali su juče na turniru Školske badminton lige Zagreb. Maestralne igre i, kako kaže, borbenost na terenu ovaj put su se isplatili. U Republiku Srpsku stigao je pregršt i medalja, ali i diploma. Pogledajmo o čemu se radi. Ljubav prema badmintonu, nesvakidašnjem sportu za naše podneblje, odličnim rezultatima krunišu članovi badminton klubova iz Prijedora i Banja Luke. Na jučerašnjem turniru Školske badminton lige, koji je održan u glavnom hrvatskom gradu, mladi sportisti iz Republike Srpske okitili su se sa 4 zlatne i 1 srebrnom medaljom te diplomama. Uspjeh je tim veći jer je postignut u izuzetno jakoj konkurenciji protiv takmičara koji se mnogo duže i u znatno boljim uslovima bave ovim sportom za razliku od naših mladih badminton nada. Sa 2 osvojena zlata u Zagrebu je briljirao Mladen Tejić. Osvojio sam 2 zlatne medalje u kategoriji 5. i 6. dječaci i 7. i 8. dječaci. Šta za tebe znači nastup na ovom takmičenju? Pa da sam vrhunski sportista, da dobro igram i želim drugim pokazati da i oni mogu igrati kao ja. Briljantne mečeve Prijedorčani i Banjalučani odigrali su i u kategoriji srednjoškolaca. Tu su pala još 2 zlata i 1 srebro. Jovana Paspalj, Miroslav Kočić i Slobodan Stijaković ponosni su osvajači ovih medalja. Ovo takmičenje je prvenstveno bilo, dugo je trajalo i samim tim za mene ova medalja znači. Zato je biti prva među toliko takmičarki jeste neki uspjeh za mene i ovo je medalja koja mi zaista znači. Ovo takmičenje za mene je nešto veoma veliko i veoma sam ponosan na sebe danas. Kakva je bila konkurencija danas? Pa konkurencija je ne samo danas, već i proteklih kola bila veoma jaka i ja sam oduševljen svojom igrom. Osvojio sam danas za srednju školu 2. mjesto i veoma sam srećan što sam uspio tu jer je bila jaka konkurencija. U Srpsku su stigle i diplome za mečeve dubla. Prvo mjesto sa saigračicom iz Hrvatske osvojio je Miroslav Kočić. Treće u srednjoškolskom miksu Dajana Đurić i Marko Kočić, te još jedno treće mjesto u muškom dublu 8. razreda Marko Tejić i Predrag Lajić. Dobre partije pružio je i Prijedorčanin Belmin Kapetanović. U rukovodstvu Prijedorskog badminton kluba prezadovoljni rezultatima postignutima u Zagrebu. Za nas i za ono što mi radimo po školama, ovo je takmičenje idealno za nas gdje mi možemo tu da dođemo do izražaja. Sad, ja i dalje tvrdim da su uslovi u kojima mi radimo, da su bolji. Ja vjerujem da bi ovdje dosta naše djece moglo da napreduje i da osvoji medalja više. Ja se nadam da ćemo dobiti organizaciju jednog kampa u Prijedoru. Ako budemo imali pomoć od ljudi i opštine, ako bude stala iza nas, ja vjerujem da će naići na podršku ljudi i da će to se organizovati u Prijedoru i biti na jednom malo više na nivou. Badminton klub Prijedor postoji tek 3 godine, a iza sebe već ima odlične rezultate postignute na turnirima u svim bivšim jugoslovenskim republikama. Sigurno bi ih bilo i više da su bolji uslovi rada, te da ima i više sponzora koji bi pomogli entuzijazam rukovodstva kluba i njegovih mladih takmičara. Dok se to ne desi, ovi zaljubljenici u badminton jurišaju u nove pobjede. Ove godine čeka ih mnoštvo turnira na kojima će, sigurni smo, kao i do sada, briljirati.